Svaki drugi četvrtak u novembru se već 22 godine obilježava kao svjetski dan kvaliteta, a od 1995. godine druga sedmica novembra se obilježava kao Evropska nedjelja kvaliteta. Prilika je to za promoviranje vrijednosti kvaliteta i organiziranje aktivnosti koje doprinose razvoju svijesti o važnosti kvaliteta. U našoj zemlji to čine Asocijacija za kvalitet u BiH, punopravni član Evropske organizacije za kvalitet i Privredna štampa DOO organiziranjem konferencija kvaliteta BiH, koje svake godine okupe veliki broj učesnika i na kojima se obrađuju ključne teme iz ove oblasti za našu zemlju. Tema ovogodišnje šeste konferencije je kvalitet ulaznica u društvo uspješnih. Otvorena je sinoć u Tuzli okruglim stolom o temi slučajevi dobre prakse u certificiranju sistema kvaliteta, a njen rad, kaže docent dr. Samir Lemeš, sekretar Asocijacije za kvalitet u BiH, podijeljen je u dvije oblasti, infrastruktura kvaliteta u BiH i razmjena iskustava iz prakse. Ciljevi konferencije su dvojaki. Jedan cilj je da se razmijene iskustva na primjeni, implementaciji i certifikaciji sistema kvaliteta u organizacijama u BiH, a drugi cilj je da se uradi nešto na jačanju infrastrukture kvaliteta, koja predstavlja skup državnih ili privatnih organizacija koji je uređen odgovarajućom regulativom, a čije se djelatnosti odnose na izradu, donošenje standarda, izdavanje dokaza usaglašenosti, sve to u svrhu poboljšavanja, povećanja kvaliteta proizvoda, usluga, procesa i sistema. Konferencija se svake godine organizira u drugom dijelu BiH. Prošle je to, podsjetimo, bio Unsko-sanski kanton, no cilj ostaje isti, intenzivno promovirati kvalitet kao ključni faktor u našem razvoju, posebno bitan u prenosu novih znanja, informacija i tehnologija. Naš dostignuti nivo razvoja i uspostavljeni sistemi kvaliteta ostavljaju itekako puno prostora za unapređenje ove oblasti, jer treba istaći, pod pojmom kvalitet se više ne podrazumijeva samo kvalitet tržišnog proizvoda, već on obuhvata i odgovornost, konkurentnost, sigurnost, a sve radi zadovoljstva i lojalnosti kupaca, odnosno korisnika. Kvalitet proizvoda i usluga je jedino što mi možemo da, jedino čime možemo da naše proizvode i usluge plasiramo izvan Bosne i Hercegovine, zato što na globalnom tržištu gdje imamo poplavu nekvalitetnih proizvoda niskom cijenom, mislim da nama izlaz nije da pravimo nekvalitetne jeftine proizvode, nego jedino da se visokim kvalitetom nametnemo, a mislim da imamo sposobnosti i ljudi i ideja da bismo tako nešto postigli. Asocijacija za kvalitet će kao jedan mali korak u tome kroz ovu konferenciju pokušati da nametne takav stav i o državnim institucijama, a i da ga približi subjektima iz privrede. Još jedan vrlo bitan instrument u promociji kvaliteta u našoj zemlji je projekat dodjele državne nagrade za kvalitet u BiH. Iniciran je na prošloj konferenciji u Bihaću, njegova implementacija je u toku, a koliko je potreban potvrđuje i činjenica da je naša zemlja jedna od rijetkih u Europi koja nema uspostavljene nacionalne nagrade.